Grdelu, broj 20, Anton Bokoun. Thank you.
molim takmičare da se povuku dva koraka unazad. Ispred sudije broj 5, takmičari 22, 23 i 31. Molim vas, stanite na liniju. Relaks, lice prema sudiju. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Relaks, četvrtinski okret u desnu stranu. Relaks, lice prema sudijama. Relaks. Hvala, možete se vratiti u vrstu. Takmičari sredni broj 21, 22 i 23. Prevač pozdrav lice prema sudijama. Idemo četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Relaks, četvrtinski okret u vašu desnu stranu, leđima prema sudijama. Relaks, četvrtinski okret u desnu. Lice prema sudijama. Hvala takmičarima, možete se vratiti u vrstu. Sudija želi još uporedno poziranje? Ne. Hvala takmičarima, možete se povući.